U Afganistanu, zemlji prepoznatljivoj po talibanima i ograncima najzloglasnije terorističke organizacije danas, Al-Kaidi, u vojnoj misiji učestvuju i crnogorski vojnici, i to jako uspješno. Veoma sam zadovoljan. Kazao sam da je najvažnije da su svi naši pripadnici vojske ovdje zdravo i dobro. Svako poštovanje zaslužuju i zaista možemo biti ponosni kako ispunjavaju svoju obavezu ovdje. Dakle, odgovornost koju je država pred njih postavila, a oni su upravo ti koji obavljaju taj važan posao u ime države u okviru međunarodnog angažmana na najsloženijem prostoru i najkritičnijem prostoru danas na planeti, pružanja doprinosa globalnom miru. Sa crnogorskim kontingentom zadovoljan je i komandant regionalne komande Sjever. Ono što moram da naglasim je velika zahvalnost Crnoj Gori za svoj doprinos. Imaju izuzetne profesionalne oficire kao i izuzetno čvrste i odlučne vojnike. Hvala im na tome. Komandant crnogorskih vojnika ponovio je da je njihov osnovni zadatak obezbjeđenje baze Panonija u gradu Polije Komri. Iz nje ne izlaze, niko nije opalio ni metak, a straha nema. Mališić kaže da im jako znači podrška porodica. Pored velike zahvalnosti za razumijevanje koje pružaju nama, da znaju da mogu biti ponosni na sve nas i da ćemo ovu misiju završiti uspješno. Nacionalna vojna delegacija sastala se i sa guvernerom pokrajine Baglan. Donirana je i hrana ženskoj organizaciji koja pomaže porodicama koje su u ratu izgubile muškog člana porodice. 36 crnogorskih vojnika dio su misije koja broji čak 100.000 vojnika koji su na istom zadatku. Dalja demokratizacija i mir u Afganistanu. Iz vojne baze Panonija iz Afganistana, Predrag Vučinić.